Halilović Imda Hamed 1969. Halilović Husa Rifet 1960. Halilović Ibrahim Muhammed 1965. Halilović Kadrija Kadmir 1965. Halilović Omer Memiš 1969. Halilović Ramo Selim 1965. Halilović Sabrija Vedar 1964. Halilović Sada Saleh 1934. Halilović Salih Bahrudin 1956. Hamidović Selmo Selim 1954. Hamza Begović Hajrudin 1954. Hamza Begović Zubija Sasec 1954. Tražim vas, gdje god krenu.